Izmjene i dopune zakona o zaštiti kulturnih dobara koje je vlada utvrdila na današnjoj sjednici doprinjeće boljoj zaštiti naše kulturnog nasledja, tvrdi ministar kulture Aleksandar Bogdanović. Predvidjeli smo izuzimanje objekata unutar kulturno-istorijske cijeline, lokaliteta ili područja koji nemaju pojedinačni status kulturno dobro od primjene normi koje uređuju pravo preče kupovine u postupcima kupoprodaje. Također norme koje uređuju otuđivanje i ustupanje kulturnog dobra u državnoj svojini neće se odnositi na njegovu zaštićenu okolinu. Vlada je utvrdila i predlog zakona o potvrđivanju Unidroid konvencije u kradenim ili nezakonito izvezenim kulturnim dobrima, čijom bi ratifikacijom, tvrdi Bogdanović, Crna Gora trebalo da osnaži institucionalni sistem i da kroz saradnju i efikasnu razmjenu informacija doprinese boljem očuvanju i zaštiti crnogorskog nasledja. Ipak na pitanje koliko ima ukradenih, izvezenih ili vraćenih dobara, odgovara ovako. Nemamo naravno taj podatak. Vi znate da smo skoro imali jednu situaciju gdje je formirana multiresorska radna grupa, gdje je Ministarstvo kulture učestvovalo. Mi ćemo to naravno raditi ukoliko se desi neka slična situacija. Podsjetimo, ova priča aktualizovana je prošle godine kada je dugogodišnji radnik Narodnog muzeja Crne Gore Aleksandar Berkuljan ustvrdio da je iz te ustanove nestalo hiljade predmete i dokumentata. Prije nekoliko dana za našu televiziju je ponovio da je riječ o 10.000 jedinica. Pitali smo ministra Bogdanovića i šta je njegov resor konkretno uradio da, kao što je nedavno obećao, pomogne nacionalnim televizijama, vijestima, prvoj i novoj, da se zakonom onemogući prodaja reklamnog prostora kablovskom operatoru Pink Bogdanović tvrdi da Ministarstvo kulture nema nadlažnosti da reaguje po ovom pitanju, ali da je nešto već preduzeto. Mi smo već pokrenuli određene procedure i programom rada vlade za 2019. godinu predvidjeli izmjene i dopune zakona o elektronskim medijima. Nadam se da ćemo to pitanje bliže i definisati ovim zakonom, jer tu svakako moramo voditi računa i o onom segmentu koji se odnosi na konkurenciju. Vlada je utvrdila i predlog zakona o mladima kojim će najavlje ministar Nikola Janović biti propisana izrada analize potrebe mladih najmanje jednom u dvije godine.